E sad, u tom okruženju šta mora da se desi? Morate doći do svesti o tome da ste sami u kosmosu i početi da osnivate bratstva. Znači, nema politike, nema istorije, nema institucija, nema ekonomije, nemamo vojsku, imamo policiju koja je kriminalna, radi protiv nas. Sve službe, u stvari, šta radi ta BIA, reketira kafića. Mislim, šta oni uopšte rade? I hoću da vam kažem, sami smo. Evo, profesor Nestorović je sam, Goran Šarić sam, vi ste, znači mi pravimo bratstva. Pa evo šta mi radimo, mi pravimo jedan egregor koji je vrlo suprotan od opšte slike stanja u našem društvu danas. A to je ogromna sloboda, sad kad ste nabrojali. Pa ogromna sloboda individualna. Da, mogu da se nadovežem na ovo. Sad ni jedno ni drugo.